Dom kulture Lukavac je ime Đuro Pucar Stari dobio 15. aprila 1980. godine i od tada se ovaj datum obilježava kao dan ustanove, a svečano je otvoren 30. septembra 1979. godine na dan oslobođenja Lukavca. Ovom događaju prisustvovalo je više od 5000 građana Lukavca. Nakon otvaranja Doma kulture Lukavac, intenzitet kulturnih sadržaja postao je zanimljiv, prepoznatljiv i Lukavački dom kulture postepeno je sticao slavu i ugled jednog od vodećih domova kulture u Jugoslaviji. Ove godine obilježava se 43. godišnjica ustanove, te je tim povodom u petak 14. aprila predviđeno otvaranje izložbe fotografije iz fondusa Zavičajne zbirke uz prigodan program ženskog vokalnog ansambla Bosanke. Već 43. godinu zaredom obilježava se ta godišnjica, a obilježavamo je od 15. aprila 1980. godine kada je otkrivena bista Đuri Pucaru Starom ispred same ustanove, dakle ispred Centra za kulturu Lukavac. Taj događaj obuhvatit će nekoliko segmenata, jedan od njih svakako zanimljiv onako za sve posjetioce jeste izložba fotografija iz fundusa Zavičajne zbirke Centra za kulturu Lukavac naše gradske biblioteke, koja će prikazati dakle slijed događaja od same izgradnje, od samog početka izgradnje Centra za kulturu Lukavac do današnjeg dana sa posebnim osvrtom baš na Đuru Pucara Starog. A nakon izložbe ovaj događaj upotpunit će nastup članica ženskog vokalnog ansambla Bosanke, a posjetitelji će sasvim sigurno uživati u bogatom muzičkom repertuaru ovog izuzetno aktivnog hora. Njihov mini nastup obuhvatit će nekoliko zaista zanimljivih numera koje će biti onako na radost svim našim sugrađanima koji će doći da s nama uveličaju taj datum. Dan ustanove bit će obilježen u petak 14. aprila sa početkom u 18 sati u Gradskoj galeriji Almir Biković, kojoj mogu prisustvovati svi zainteresovani građani našeg grada, ali i šire. Svi su dobrodošli na obilježavanje ovog značajnog datuma, ne samo Centra za kulturu, nego i grada Lukavac.